Pirotski rukomet je na prekretnici. Nekada su i ženski i omladinski rukometni klub Pirot bili drugoligaši i uz radnički i košarkaški klub Pirot najvažniji sportski kolektivi u gradu. Sa sjajnim igračima i trenerima, armijom navijača, sa mnogo dece u mlađim kategorijama. U posljednje vreme čini nam se da gube trku sa nekim drugim klubovima u gradu. Upravni odbor Rukometnog saveza Centralne Srbije sutra zaseda i donosi važne odluke o novoj sezoni, takmičenjima i proširenju liga. Pošto je prošla sezona prekinuta zbog epidemije koronavirusa, uslov za igranje u višem rangu bio je da se klubovi koji ispunjavaju uslove za to prijave za baraž i uplate određenu kotizaciju. I dok je omladinski rukometni klub Pirot istakao kandidaturu za igranje u višem rangu, ženski rukometni klub Pirot se nije prijavio za baraž za Super B ligu. Upravni odbor kluba zasedao je u nedelju. Uz članove rukovodstva, sastanku su prisustvovale i sve igračice, treneri u klubu. Kako finansijska situacija nije sjajna, predsjednica Marija Ilić želela je da se odluka donese na demokratski način. Iskreno, iznenađeni smo odlukom većine da odustanu od baraža za Super B ligu za koji se prijavila ekipa Žitorađe. Prevladalo je mišljenje da uz lošu finansijsku situaciju nemamo dovoljno kvalitetnih igračica za Super B ligu i da se treba okrenuti mlađim kategorijama igranju u prvoj ligi. Da li je to dobra odluka? Bojimo se da nije. Pitamo se kakav će motiv da imaju sjajne rukometašice poput Sestara Tančić, Miljane Đorđević, Anite Drinić, onih najiskusnijih Ivane Ćirić, Ivane Savić da igraju protiv deca u nižem rangu. Kako će Jelena Stojanović i one mlađe Potićeva, Ranđelovićeva, Spasićeva da napreduju bez jakih utakmica. Dobro je poznato da bez igranja seniorske ekipe u nekom kvalitetnom rangu takmičenja nema ni mlađi kategorija. Kod devojčica su sada sve popularnije košarka, odbojka, ženski fudbal. S druge strane, sve pohvale za ambiciozno rukovodstvo omladinskog rukometnog kluba Pirot na čelu sa predsjednikom Muhamedom Mohsinom. Povratkom u klub Saše Ljubinkovića stvari su se promenile. Naši rukometaši već treniraju i pripremaju se za baraž za prvu ligu. Depozit za igranje je 50.000 dinara. A do sada su se prijavile 4 ekipe, uz omladinski rukometni klub Pirot, još Majdanpek, Nišava iz Niša i Niška Banja. Tim koji predvode kapiten Cvetković, Aleksić, Jelić, Živković, uz iskusne povratnike Gligorijevića i Gogova i mlade koji dolaze definitivno mogu i imaju kvalitet za viši rang. Čak postoji mogućnost da i ne igraju baraž, nego direktno odu u prvu ligu istog ako se proširi Super B liga. Zato ćemo s nestrpljenjem čekati sutrašnju odluku Upravnog odbora Rukometnog saveza Centralne Srbije i znati šta dalje. Naredna sezona će najverovatnije biti prekretnica za pirotski rukomet. Hoće li se nastaviti stagnacija ili krenuti put povratka na staze stare slave, pokazat će vreme.